Naredni meč, kategorija do 70 kg, Ljuba Jovanović, Mladost Valjevo, Kragujevčani, Perica Dimitrijević. Perica Dimitrijević, aktuelni prvak države za senjore i član Bundesligaša KSV Vitena, dakle, internacionalac, izuzetno iskusan takmičar. Ljuba Jovanović, junior Mladosti. I počinje meč. Ljuba kreće agresivno, bez previše respekta za iskusnog protivnika. Odlično se drži mladi Jovanović, ipak je Dimitrijević seniorski prvak države i evo prvih bodova, dva boda za Dimitrijevića, dolazak na leđa. Međutim, pošto je Jovanović izašao, nema nastavka akcije u parteru, dakle je trenutno 2-0 za Dimitrijevića. Dimitrijević napada, traži šansu. Neda se Jovanović i ova Dimitrijević. 4 boda. Ljuba se izvlači, odličan most. Dakle, trenutni rezultat 6-0. Minut borbe prošao. Odlično se bori Jovanović protiv iskusnijeg Dimitrijevića. Kreće sada i Jovanović Ljuba. Minut i po borbe prošao u prvoj rundi. Evo još 4 boda. Već napolje glavu, Ljubo! Zadnji glavu! Zadnji glavu! Kraj, tuš, pobjeda Dimitrijevića tušem. Međutim, moramo čestitati Jovanoviću koji se sjajno borio protiv iskusnijeg takmičara. Svaka čast za oba borca. 2-0 sada vode Kragujevčani.